Poštovani gledalci, dobar vam dan. Ovo su vijesti Radio Televizije Novi Pazar. Ja sam Lejla Lipagicić. Na sjednici Narodne skupštine Republike Srbije, kojoj je prisustvovala predsjednica vlade Ana Brnabić, narodni poslanik SDP-a dr. Muamer Bačevac pohvalio je mjeru vlade o zamrzavanju cijena 5 osnovnih životnih namirnica. Bačevac je istakao da je ovo socijalno odgovoran potez vlade i da briga o najsiromašnijima mora biti imperativ. Prvo, ja ne mogu da shvatim da neko može da ima nešto, iako nisam teo o tome da pričam, o tome da 5 najosnovnijih namirnica se ograniči u cijeni. I kako to može neko da vodi opozicionu politiku, a suprotstavljajući se ovoj odluci? To je za mene apsolutno neprihvatljivo. Vidimo da to nije problem ekonomije naše države, nego da je praktično, živimo u jednom nekarakterističnom i nestandardnom vremenu, vremenu epidemije, i da ekonomija je u turbulenciji i da svugde rastu cene. Ja zovem svoje rođake u Nemačkoj, to je katastrofa, kažu. I zaista je to odgovoran i dobar potez. Međutim, moram da vam sugerišem jednu stvar. Među tih 5 najosnovnijih namirnica, naravno ulje, brašno, šećer, je i određeni artikl svinjskog mesa. Međutim, ja moram da vas zamolim da bi zbog građana islamske veroispovesti ili jevrejske veroispovesti trebalo da uvrstite možda i nešto iz, na primjer, junećeg asortimana. I da na taj način, to ja znam da nije učinjeno s namjerom, i ne kažem to, eto, nisam apsolutno želeo o tome da pričam, ali eto, na primjer, mene bi to značilo, verovatno i svim muslimanima, da uvrstite, eto, na primjer, juneći but takođe, i da imamo tu jednu zaista poštovanje i neki verski posebnosti svih građana ove zemlje. Ja svakako znam da ste vi posvećeni tom poslu i da je to najverovatnije bila stvar propusta. Delegacija grada Novog Pazara sastala se u Sarajevu sa bošnjačkim članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefikom Džaferovićem. Razgovarali su o ekonomsko-političkoj situaciji u Novom Pazaru, ali i o povezivanju sa institucijama Bosne i Hercegovine. Razgovarali smo o otvaranju konzulata. Želim ovom prilikom da se zahvalim gospodinu Džaferoviću na inicijativi koju je pokrenuo i da se zahvalim vladi Republike Bosne i Hercegovine, vladi Republike Srbije, na otvaranju konzulata, generalnog konzulata Bosne i Hercegovine u Novom Pazaru i otvaranju kulturnog centra. I bilo je razgovora o našim studentima koji studiraju ovde u Sarajevu, u Bosni i Hercegovini, o njihovom statusu. Tako da je sve, kažem, kako bi imali što povoljnije uslove za studiranje. Delegacija iz Srebrenice, koju su učinili predstavnici političkog i javnog života Bošnjaka i islamske zajednice, boravila je u Novom Pazaru. Tokom dana sa zvaničnicima grada imali su konstruktivne razgovore, a u cilju povezivanja naroda i gradova te učvršćivanju veza i unapređenju odnosa. Posebno se želim zahvaliti gospodinu gradonačelniku koji je kroz institucije sistema i Novog i grada Pazara, ali i u privatnim režijama pomogao izgradnju staračkog doma za majke Srebrenice, kao i druge projekte koje je realizirao, ali evo, danas smo otvorili jedno novo poglavlje za neke nove projekte i došli smo do ideje da mi u Srebrenici pravimo veće Sandžaka u Srebrenici, kao što očekujemo od naših domaćina da se napravi veće Srebrenice u Sandžaku i to je nešto što će povezivati i dva grada. Grad Novi Pazar ima izuzetan odnos sa gradom opštinom Srebrenica, da, kao što ste rekli, da je Novi Pazar druga kuća majkama iz Srebrenice. Grad Novi Pazar sklopi svoje mogućnosti, uvek izrazio, kažem, svoje mogućnosti izrazio u susret, onoliko koliko može da se pokaže jedna briga i solidarnost za pomoć majkama Srebrenice. To ćemo nastaviti i u narednom periodu. Raduje nas ta institucionalna saradnja. Nakon sastanka delegacije iz Srebrenice, predsjednik kluba Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske Alija Tabaković, odbornik u Skupštini opštine Srebrenica Čamil Duraković, glavni imam Mečlisa Islamske zajednice u Srebrenici Damir Efendija Paštalić i predsjednik Mečlisa Islamske zajednice u Srebrenici Faruk Efendija Hasanović u pratnji domaćina obišli su i plato Hatidže Mehmedović te proučili dovu za vječni rahmet ovoj srebreničkoj majci.
Prema posljednjim podacima štaba za vanredne situacije u Novom Pazaru je u protekla 24 sata analizirano 50 brzih antigenskih testova, od kojih su 4 pozitivna na koronavirus. Na respiratorima su 4 pacijenta, jedna osoba iz Raške je preminula. U Srbiji je u posljednja 24 sata potvrđeno 1980 novih slučajeva koronavirusa na osnovu 15.248 testiranih uzoraka, preminulo je 48 pacijenata. U bolnicama je 3.798 COVID pacijenata, od kojih je 177 na respiratoru, objavljeno je na zvaničnom sajtu covid19.rs. Ljudi će vjerovatno još mnogo godina morati jednom godišnje da se vakcinišu protiv koronavirusa, izjavio je za BBC izvršni direktor američke kompanije Pfizer Albert Bourla. Mišljenja je da je vakcinacija neophodna kako bi se održao veoma visok nivo zaštite od koronavirusa. Velika Britanija je obezbijedila dodatnih 114 miliona doza vakcina Pfizer i Moderna, koje će biti isporučene u naredne 2 godine. Prošle godine Britanija je bila prva zemlja koja je odobrila vakcinu Pfizer-BioNTech, navodi BBC. U Srbiju je stigla redovna isporuka vakcina protiv koronavirusa kompanije Pfizer. Kontingent od 155.610 doza vakcine dopremljen je u Institut Torlak, saopšteno je iz Ministarstva zdravlja. Počela je isplata novembarskih penzija za korisnike iz kategorije samostalnih djelatnosti, objavio Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje. Penzije će dobiti i penzioneri koji ih dobijaju na tekuće račune kod banaka i oni koji primanja dobijaju na kućnu adresu ili ih podižu na šalterima pošta. Iznosi na čekovima bit će isti kao i prilikom prethodne isplate. I na kraju vrijeme. U Sandžaku sutra oblačno sa kišom. Jutarnja temperatura -2, najviša dnevna oko 7 stepeni. U Novom Pazaru oblačno sa kišom i snijegom. Jutarnja temperatura -1, najviša dnevna oko 8 stepeni. Poštovani gledaoci, informacijom o vremenu završavamo vijesti. Hvala što ste i danas bili s nama. Doviđenja.